Mi smo očekivali da je to konsultativni sastanak udruženja sa predsjednicom vlade, a bio je nekakav završni sastanak. Mi konsultativni sastanak nismo ni imali, a juče su došli predstavnici i boraca i invalida i studenata i uvidjeli smo da tu džaba sjedimo, u stvari da smo obmanjeni. Mi smo racionalni ljudi i ne želimo gubiti vrijeme, rekao je predsjednik udruženja mljekara Republike Srpske Vladimir Usorac. Poljoprivrednici kažu da im nije dovoljno 60 miliona maraka u budžetu, te da bi se poljoprivreda koliko toliko održala u sljedećoj godini, treba im 97 miliona maraka. Mi smo javni poziv uputili predsjednici da završi s nama konsultacije. Mi ne prihvatamo, da kažem, budžet od 60 miliona koji je veoma malen. Pa nama duguju još 45 miliona, ostvareno je 15 miliona, isplaćena je prošla godina. Mi smo tražili mljekari da još budu 4 premije, a da se ono prenese i isplati do marta. A kod novog pravilnika tražimo da to bude 6%, a to je 97 miliona kada izbiju se oni krediti i ostalo što ne ulazi u budžet. Ministar financija Republike Srpske Zoran Tegeltija rekao je obrazlažući budžet da nikakvi novi konsultativni sastanci nisu planirani pa ni sa poljoprivrednicima, dok potpredsjednik vlade Srpske Anton Kasipović poručuje da će probati pronaći novi termin. Sa poljoprivrednicima mi smo jučer napravili završne razgovore. Ja ne znam, ministarstvo financija nema planiran sastanak sa poljoprivrednim proizvođačima, ne znam da li neko drugi u vladi. Šteta je što nismo u prošloj sedmici, jer je resorni ministar gospodin Mirjanić bio na službenom putu, bio u inostranstvu, do tog razgovora nije došlo. Nastojat ćemo svakako da do rasprave o programu ekonomskih reformi i budžetu čujemo i odvojeno mišljenje poljoprivrednika, jer je to, naravno, svi znate, veoma važna oblast za Republiku Srpsku. Naći ćemo vremena i, naravno, poštovati njihove termine da i s njima još posebno razgovaramo. Poslanik SDS-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske Miladin Stanić poručuje ministru poljoprivrede Stevi Mirjaniću, koji je, kako kaže, rođen 1945. godine, da ode u penziju. Poruka poljoprivrednih proizvođača je da ministar zbog svoje nesposobnosti da kvalitetno rukovodi poljoprivrednom politikom ide u penziju prije negoli pošalje poljoprivredu u penziju. Jer imamo situaciju u kojoj je došlo do usijanja oko problema naplate podsticaja u poljoprivredi. Usorac je najavio i da ako ne bude 6% iz budžeta izdvojeno za poljoprivredu, da će poljoprivrednici podnijeti apelaciju u Ustavnom sudu i tražiti poništenje budžeta jer nije donesen u skladu sa zakonom o podsticajima, poručuje Usorac u ime poljoprivrednih proizvođača vladi Republike Srpske. Podsjeća da je Republika Srpska u posljednje 3 godine izgubila 3000 proizvođača mlijeka, a samo u ovoj godini 200 proizvođača sa od 5 do 50 krava.